Prema podacima granične policije od 52 slučaja u 9 mjeseci ove godine najviše je otkriveno na području Zvornika i graničnog prijelaza Izačić. Kod organizovanih kriminalnih grupa obrazac je uvijek isti. Ilegalne migrante pokupe na dogovorenom mjestu, a potom već provjerenim rutama prevoze do granice. Posljednji veći lanac granična policija u saradnji sa Europolom otkrila je u akciji River. Osim 10 državljana Slovenije, Srbije i Hrvatske, uhapšeno je i 5 državljana BiH koji su bili dio organizovane grupe. Organizovano su iz Srbije preko Bosne i Hercegovine u Hrvatsku, Sloveniju i druge zemlje Europske unije krijumčarili državljane zemalja visokog migracijskog rizika. Tokom provođenja akcije dokumentovali smo krijumčarenje najmanje 315 migranata kojima su članovi organizovane kriminalne grupe uzimali po 1000 evra. Osim kriminalnih grupa koje najčešće povezuju Bosnu i Hercegovinu i Hrvatsku i koje imaju sistem razrađen do najsitnijeg detalja, u krijumčarenje migranata se sve češće upušta i lokalno stanovništvo iz pograničnih pojaseva, kao i oni čiji je posao da budu na strani zakona. Policija u Unsko-sanskom kantonu svakodnevno se suočava sa sumnjom na ilegalni prevoz migranata. Tvrde da bez novca kao dokaza ti slučajevi često nisu prihvatljivi tužilaštvu i da bi državni mehanizmi morali da budu mnogo efikasniji u borbi protiv trgovine ljudima, jer to nije posao za lokalnu policiju. Veliki broj lica se i na neki način bavi prevozom osoba, ali unutar samog kantona, tako da je u velikoj mjeri broj slučajeva teško dokazati da ta lica imaju i namjeru prevođenja određene osobe preko granice. Iz granične policije mjesecima upozoravaju da im fali 500 policajaca da bi mogli da odgovore izazovu ilegalnih migracija. Tvrde da nadležne državne institucije nisu adekvatno odgovorile njihovim potrebama.